Pozdrav svima, radimo mnogo ugao. Koliko stranica ima pravilni mnogo ugao ako njegov spolješnji ugao iznosi 1/3 odgovarajućeg unutrašnjeg ugla? Dakle, broj stranica je pod znakom pitanja, a ono što nam je dato u zadatku jeste da je spolješnji ugao koga obeležavamo sa beta n 1/3 odgovarajućeg unutrašnjeg, unutrašnji se obeležava sa alfa n. Dakle, dato nam je da je beta n 1/3 puta alfa n. Ono što mi treba da znamo jeste da je zbir unutrašnjeg i spoljašnjeg ugla jednak 180 stepeni. I sad samo umjesto beta n u ovoj jednakosti mi ćemo pisati koliko on iznosi preko alfa. Dakle, alfa n prepisujemo i umjesto beta n pišemo 1/3 od alfa n da je jednako 180 stepeni. Ovo alfa n je u stvari jedno cijelo, tako da ja dobijam ovdje jedno cijelo i 1/3 alfa n je jednako 180 stepeni. Jedno cijelo i 1/3 je u stvari 4/3 alfa n, da je jednako 180 stepeni. I odavde dobijam da je alfa n jednako 180 stepeni podeljeno sa 4/3. Dakle, traži se nepoznat činilac, a dobijemo ga kad proizvod podelimo sa poznatim činilacem. Alfa n će biti jednako, ovdje ćemo pisati 180, pošto delimo sa razlomkom, pišemo puta i okrećemo puta 3/4. Odnosno, imat ću da je alfa n jednako, dakle imamo 180, možemo da skratimo sa 4, dakle ovdje slobodno možete kroz 1 i ovo i ovo da skratimo. Ovdje će ostati 1, a ovdje 45 stepeni. Dakle, imat ćemo 45 stepeni puta 3. I alfa n će biti jednako 135 stepeni. S obzirom da je alfa n plus beta n 180 stepeni, beta n će biti jednaka 180 minus 135 stepeni, odnosno beta n će biti jednako, dakle ovdje imamo 45 stepeni. I sad treba samo da odredimo koji je to mnogo ugao. S obzirom da je formula za beta n, ukupan broj spoljašnjih uglova, uvek je 360 za sve mnogo uglove, pa podelimo sa brojem stranica, broj stranica, dakle, pošto imamo pravilo mnogo ugao, i imat ćemo da je beta n, odnosno 45 stepeni, jednako 360 stepeni kroz n. I odavde imamo da je n jednako 360 stepeni podeljeno sa 45 stepeni i odavde imamo da je n jednako, dakle 360 podeljeno sa 45 bit će 8. Dakle, u pitanju je osmo ugao.